protest u Banja Luci. Prati naš reporter Emir Skenderagić. Emire, šta u ovom trenutku konkretno traži SNSD? Ponovno prebrojavanje glasova traje već dosta dana. Tako je, ponovno brojanje glasova traje od 13. oktobra, a SNSD na ovom mitingu traži da se Dodikova pobjeda ne dovodi u pitanje, tvrde da je ona neupitna, da je on novi predsjednik Republike Srpske i također iz SNSD-a ističu da je ovo ponovno brojanje glasačkih listića utvrdilo prema njihovim informacijama da je 0,7% glasačkih listića sporno, što je, kako u SNSD-u navode, na nivou beznačajne statističke greške. Milorad Dodik je uoči organizacije ovog mitinga poručio da će na njemu biti donesene i političke smjernice za dalje djelovanje i najavio da bi Republika Srpska mogla preneti nadležnost sa Državne centralne izborne komisije za provođenje izbora na lokalnom i entitetskom nivou. Dodik je također najavio da će podnijeti krivične prijave protiv svih članova Centralne izborne komisije, jer ta institucija nije objavila rezultate glasanja za nivo predsjednika i potpredsjednika RS-a zajedno s drugim nivoima vlasti kada je to učinila u subotu kasno navečer, međutim do danas još uvijek nije potvrdio da je i podnio te krivične prijave. Inače, Centralna izborna komisija je 10. oktobra donijela naredbu da se ponovno broje glasovi za ovaj nivo vlasti nakon što su im iz opozicije, čija je kandidatkinja Jelena Trivić, uputili brojne prigovore, između ostalog i video dokaza u kojima, kako oni kažu, se vidi da su pojedini glasački listići prepravljani, oni koji su stigli putem pošte, zatim da su neki uništeni i zbog čega su zapravo i tražili ponovno brojanje glasova za ovaj nivo vlasti. S druge strane, iz SNSD-a Milorada Dodika sve to negiraju i tvrde da je opozicija imala unaprijed smišljen scenarij kako bi izazvala nestabilnost u Republici Srpskoj, te su također danas poručili kako su još prošle sedmice iz opozicije najavili da će biti utvrđeni falsifikovani, odnosno otkriveni falsifikovani glasački listići. Iz SNSD-a smatraju da je sve to dio unaprijed smišljenog scenarija, zbog čega su zapravo i organizovali ovaj miting večeras u Banjoj Luci. Emire, malo čas je rekao, 13. oktobra se broje glasovi. Kada se mogu očekivati rezultati ponovnog prebrojavanja? Iz Centralne izborne komisije još ne mogu prognozirati kada se može očekivati kraj tog procesa, ali su potvrdili da su već završili ponovno brojanje na najvećim biračkim mjestima, u najvećim gradovima, dakle s najviše birača. U međuvremenu su proglasili rezultate za druge nivoje vlasti, pa sada svi oni koji su brojali za te druge nivoje vlasti broje upravo za ovaj nivo predsjednika i potpredsjednika Republike Srpske, zbog čega su iz CIK-a najavili da bi taj proces mogao biti ubrzo završen. Ukupno je trebalo da izbroje ponovno glasačke listiće sa 2239 biračkih mjesta. Nakon što se taj proces završi, Centralna izborna komisija može na osnovu tog ponovnog brojanja da utvrdi rezultate, da proglasi eventualno predsjednika i potpredsjednika RS-a ili da eventualno izda naredbu za organizaciju novih izbora za ovaj nivo vlasti. Ukoliko se to desi, ukoliko usledi naredba za nove izbore za nivo predsjednika i potpredsjednika Republike Srpske, iz opozicije su već sada nagovijestili da će tražiti da se organizuju novi izbori za sve nivoje vlasti, s obzirom da imaju zamjerke za izborne malverzacije na svim nivoima. Puno ti hvala, Emire, na ovom uključenju. Protest simpatizera SNSD-a u Banja Luci prati naš Emir Skenderagić.